Ovo je meč koji se čekao i utakmica koja bi mogla da ponovo pomjeri granice fudbala koliko god ljudi smarali o previše ofanzivnom fudbalu. Paris Saint-Germain dolazi u Minhen sa ludih 5-4 iz prvog meča, ali ne treba biti fudbalski znalac da kažete da jedan gol protiv Bayerna na Allianz Areni ne znači previše. Prvi duel ova dva spektakularna kluba donio nam je najefikasniju utakmicu u polfinalima Lige šampiona. 9 golova, potpuni haos i Bayern Minhen koji je prvi put u Ligi šampiona primio 5 golova još od 1995. godine. Ali baš zato je revanš opasan za PSG koji čini se da je više izgubio u tom prvom meču u kojem je vodio 5-2, a Bayern za 4 minuta postigao 2 gola, stigao do 5-4 i održao ovaj dvomeč živim. Istorija kaže da PSG najčešće prolazi dalje kada dobije prvi meč, ali pita se i Allianz Arena koja kaže nešto drugo. Bayern je na 5 od posljednjih 6 mečeva na svom stadionu pobjedio Paris Saint-Germain. Moja prognoza je da Bayern dobija i prolazi PSG jer sam ih vidio od starta sezone kao glavne favorite za osvajanje trofeja. A šta ti kažeš, ko će igrati finale? Bayern ili Paris Saint-Germain?